izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. U Prvom osnovnom sudu u Beogradu održano je prvo ročište u krivičnom postupku koji se protiv glumca Branislava Lečića vodi, a pokrenula ga je glumica Danijela Štajnfeld. Ona je podnela privatnu krivičnu prijavu protiv njega zbog javne uvrede, odnosno zbog neistina koje, kako je objasnila njena advokatica, o njoj govorio u televizijskim emisijama. Štajnfeldova nije prisustvovala ročištu, a optuženi Branislav Lečić izjasnio se da nije kriv ni po jednoj tački optužbe. Danas je pred Prvim osnovnim sudom održano ročište po privatnoj krivičnoj prijavi glumice Danijele Štajnfeld protiv svog kolege glumca Branislava Lečića. Naime, Štajnfeldova tereti Lečića za iznošenje neistina o njoj u medijima, pre svega na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Advokatski tim Danijele Štajnfeld navodi nekoliko dokaza, pre svega televizijski sadržaj u kojima je pomenuta i gde se osetila uvređenom, takođe okolnosti pod kojima je ona dobila zelenu kartu za boravak u Sjedinjenim Američkim Državama, takođe izveštaj lekara specijaliste iz Amerike o njenom zdravstvenom stanju. Advokat odbrane osporava ove dokaze, jer kako kaže, možda se Danijela Štajnfeld našla uvređenom, ali to je potpuno njen subjektivni doživljaj. I takođe, najveći argument koji daju jeste pozivanje na neblagovremenost ove krivične prijave. Oni navode da je Branislav Lečić jedino pokušavao u medijima da povrati svoj poljuljani ugled kao javna ličnost, kao glumac. Inače, prvo ročište u ovom postupku bilo je u julu ove godine, kada je pokušaj medijacije ostao bez rezultata. Ovo nije njihovo prvo pojavljivanje pred pravosudnim organima, jer je Danijela Štajnfeld izašla u javnost 2021. godine sa tvrdnjom da ju je kolega Branislav Lečić silovao 2012. godine. Više javno tužilaštvo odbacilo je ovu krivičnu prijavu, ali ovaj slučaj i dalje intrigira javnost. Naredni pretres u ovom postupku zakazan je za 4. decembar u 12 sati. Predlažem da čujemo i šta kaže advokatski tim tužilja. Na ovom glavnom pretresu smo izneli dokaze koji će biti u narednom postupku izvedeni, koji će se biti saslušan, koji su pisani dokazi dostavljeni i od strane tužiločke strane i od strane odbrane. I za sada smo zadovoljni tokom i brzinom odvijanja ovog postupka. Naredno ročište je zakazano za decembar. Na sledećem ročištu se očekuje saslušanje odbrane, odnosno iznošenje njegove odbrane, tako da ćemo insistirati zapravo da se utvrde sve one okolnosti koje su samo privatnom krivičnom tužbom i navedene u smislu postojanja krivičnog dela uvrede.